Che bingo, senhore! Che bingo, senhore! Ma che bingo! Šta znam, nešto valjda bolje, ne znam. Očekujemo, svi bolje se nadamo, ne znam. Glasat ćemo sigurno, uvijek smo glasali, pa ćemo i sad. Od izbora čekamo boljitak za Srbiju i za srpski narod. Ništa drugo. Sve ti da čak. Pa da se napokon nešto promeni, pošto više je prošlo svaku meru. Ja mislim da bi trebalo nekako da se nešto reši sa Kosovom i tako, šta znam. Eto, uzmite nešto drugo, tako nešto gledate, tražite neku knjigu. Kajmo u Beogradu koji su odavde inače iz Mitrovice. Za nas su ovi izbori posebno značajni i mi ćemo izabrati naše predstavnike koji nas zastupaju u parlamentu Republike Srbije. Tako da će izlaznost ovde na Kosovu i Metohiji biti još i veća nego u drugim delovima Srbije. Prirodno je da će se na Kosovu i Metohiji u većoj meri izjasniti za one stranke koje su dale prioritet programu u svojim programima očuvanju Kosova i Metohije u sastavu Srbije, koji o tom pitanju govore u kontinuitetu iz dana u dan. Mendimi jam, ata kanë humbë moti Kosovë, për çfarë ditë që ka intervenuar NATO, ata kanë humbë Kosovë, për mendimin tam po folje, ata kanë humbë. Le dalë në zgjedhe, le të bojnë, gjdo mujt zgjedhe ata, ajo është kod, për Kosovën si do mos. E ata zgjedhe, le të bojnë sa dojnë. A fitojnë radikalt, a fitojnë ata tjertë, së shmërënësit e ta hese, ata një qëndrimi kanë